Turistička organizacija nastavlja organizovanje kulturnih manifestacija osmomartovskim koncertom u pozorištu. Ono što će, nadam se, biti lepo je četvrtak 8. marta kada pozivam sve naše sugrađanke i njihove pratioce da dođu u pozorište i prisustvuju koncertu grupe Novosadske apsolutno romantično. Ulaz je besplatan i karte mogu da se podignu u prostorijama turističke organizacije, znači drage dame, naše sugrađanke, turističke organizacije žele da vam ulepša vaš praznik 8. marta. Izvolite u pozorište, koncert dobre grupe Apsolutno romantično. Koncert benda Apsolutno romantično počinje u četvrtak u 20 sati u gradskom pozorištu. Za sve dame i njihove pratioce koncert je besplatan, ali broj mesta je ograničen, pa karte treba preuzeti u turističkoj organizaciji.